Poglavlja 23 i 24 o pristupanju Evropskoj uniji koje su otvorena sredinom prošle godine, kako ističu poznavaoci prilika, predstavljaju kamen temeljac evropskih integracija. Ta dva poglavlja znače uređeno društvo, vladavinu prava, jake institucije i pravdu za sve. Plan naše zemlje je da se ta poglavlja realizuju do naredne godine. S obzirom na sve reforme kroz koje je Srbija prolazila transformišući sudstvo u proteklih nekoliko godina, da li je ovaj rok za zatvaranje dva važna poglavlja realan? O tome je za naš program govorio bivši načelnik Saveznog ministarstva unutrašnjih poslova i publicista Milan Glamočanin. Zakoni koji važe u Srbiji su sasvim u redu. Zakonsku regulativu koju hoće da usklade sa pravilima i normama Evropske unije, znači potrebno je nekih 40.000 zakona, podzakona i od ostalih uredbi da se usklade. Međutim, reforma koja je završena za vreme vladavine Demokratske stranke vratila nas je u neki drugi period. Sudije i tužioci, znate da je bila ona reforma, da je oko 830 sudija i tužilaca ostalo neraspoređeno, da ovu državu pritiska oko 3 miliona nerešenih predmeta, da imamo zastoj u tome, da je sad preuzeta takozvana tužilačka istraga. Rok koji je postavljen, godinu dana za to, ne verujem da će biti rešen zato što su sudije, a i samo pravosuđe pretrpani predmetima koji traju po 10, 20, po 30, po 40 godina. Skoro kad sam gostovao u emisiji na Kopernikusu, pošto je bio direktni program, uključenje, javio se čovek koji ima iz 59. sudski spor. Znači, to je isuviše dugo za bilo koju zemlju. Ja, na primjer, imam spor za poništaj konkursa za direktora policije koji traje već 11 godina, to je privremena mera. Još me nisu kao stranku 11 godina saslušali 8 postupajućih sudija. Tako da reforma važi samo za određene. Trebalo bi da bude pravda slepa, da bude za sve ista, međutim, politika ima veliki upliv i uticaj na samo dešavanja u Ministarstvu pravde, u pravosuđu, u tužilaštvu i tako dalje. Tako da ne znam da li će taj rok moći da se objektivno sprovede do kraja. Zakoni su dobri, samo zakon treba da se primenjuje, a kod nas se zakoni tumače. Problem je u tome što mnogi koji su izabrani na sudijske funkcije, na primjer daću vam primjer Engleske, u Engleskoj ne možete postati sudija pre 40. godine, znači potrebno je da imate životno i radno iskustvo, da ste radili u određenim kompanijama, firmama ili nekim advokatskim preduzećima, da bi mogli da aplicirate za sudiju. Kod nas sudija postajete, znači završite fakultet, ako je sve redovno, sad nema vojske, tako da i to još skraćuje taj rok. Počeli su i privatni fakulteti da završavaju studije prava i sa tim sad ide, ne znam koliko će to biti, pošto su kriterijumi na pravnim fakultetima državnim i na fakultetima koji su privatni, malo se ipak razlikuju. Ne kažem da tamo nisu dobri ni uslovi, ni programi, ni profesori, ni da se ne radi, ali je državni fakultet državni, a to ćemo najbolje videti ako, ne daj Bože, za par godina budu otvoreni privatni medicinski fakulteti kad budu počeli da nas leče, da li po standardima Evropske unije ili po našima. Srbija planira da do 2018. godine završi pregovore, ali joj, kako se ocenjuje u političkim krugovima, predstoji mnogo izazova u oblastima obuhvaćenim poglavljima 23 i 24, jer i dalje nisu rešena bitna pitanja, poput zaštite uzbunjivača ili reformisanja javne uprave. Evropska unija je nakon otvaranja pregovora sa Srbijom stavila do znanja da će napredak u pregovorima zavisiti od toga koliko se napreduje u poglavljima 23 i 24.